Ajde. Kaj da si izdigi? Ajde. Що один лік? Там лік? Как je razleti zadnju s drugim? Oj! Ajde. Aha, jaj. Spet ti govorim, ti kakava je, ne čuti, te sad što ti gledaš. Da. Interesno. A kim kažeš može, oni trgimo. Ka? Može. Može. A sjaj. Sad crveno kje ostiviš. Aha. Dekaj, da je, dekaj. Čekaj ki pađi. Ja pa ti go stimiš. Snimo be? Ja idek se. Dekaj, ja. Ja ga od zrca. Morce, tatko ti ništa ne stim. Idek se. Onda gi pa. A, idek se, ja. Na usloncu sveta. I dalek, visok se diga, dej. A kaj nek sjaki dot. Evo ti već stajati. Jaki se nemaš jo? Ajdemo sada da li činiš. Aj orce, gdje na gore, orce. Gdje? Ajde. Ne, a čekaj ti ga auto, daj stimiš buću. Evo kak A ne ti svoj kišaka. Dajmo zajebala, orce, jedno kak si pored, godina tako. Ajde. Dekaj. Aj. Ja ju doso i Da gi gledam aj. sjaki dot na gore. Gi držiš ili Gi tako? držim i ti se stavlja. Ništa. Vetru gi du, vetru. A gi gledam čuj. A edek se ja. Ja, edek se gledaš. Dobro, a Dobro, kako je slunce. Dobro, a tu kada dođeš da stimiš? Mnogo jako slunce še Ovo buš. jako sunce, možeš ti da gledaš. Če sjedimo? Aha, sada se gleda, upravo si. Tamo ništa. Sada gi gledam, da. Sjaki dot. Evo, Ajde. vetru gi du, da treba da je u pravac, vetru gi izdu. Da zavrta tuka. Da zavrde dot na penal gi du vetru na dol na moj gi izbijat. Gi izbijat sjak kak se zavrti. Du vetru na dolgi nos. I vikš. A. A od tukle tam, da? Na dolgi nosa vetru Dolgi izbijat nos, na da. dol. Treba da je Jedek. kaj mirnu vremutu, da ne idu Ja, vetru. ja. Ja se to crveno nek se obrne na gore. Sjaki dot. Ajmo, Я стил май текста. Aj. A ovaj kad stilma deksa, ti gdje ništa ne stimaš, Ajde. ti kadriš telefon. A zavrtjaj двете. Ček, Ja. Ajde, obrni se. puštuj. Ček je ved. Koje je to da vlej crveno? To je crveno, to treba da Ajde. stimaš. Ajde. Сега pušti, ajde. Ček, na penal da do? A ko penal, što Na znaš rekao? glavavarniku, A, na glavavarniku, ajde. na pravac zdaj. I evo ga, on se zbra dvojica. Aj, sjaki se na mjestu do. Vetru gi du na dol. Ček je ve, ajde tot. Ne samo puštaj, ne na penal, džabaj. Ajde. Ajde. A, subarna, tiptor, to ne subarna. Taj se obrana to više, a Da na drugo treba da a uzna. zajda točno puštuje galoto. A šta ki puštuka, ne na penal, džabaj. A ko penal, korner, ajde. Ček. Puštaj. Ajde. Ja. I gotove, puštuje. Ja go, ide. Ej, bravo. Bravo, be. Сега го снима. Бати, въкой, бати. Я го. Дек си възлатен. Браво. И стварно, ей. Комплименти. Я го, дойде тук. Я ги. Теб не закита за това. Браво. Чек ги снимам, чек. Браво, супер. Оттимо ловора.